Prema podacima iz Doma zdravlja Trgovište, koje je štab za vanredne situacije dobio na današnji dan, može se reći da je epidemiološka situacija na teritoriju opštine Trgovište u odnosu na prethodni period povoljnija. U proseku dnevno se jave 2 do 3 slučajeva pozitivna. Od 1.1.2022. godine do današnji dan imamo ukupno 480 pozitivnih slučajeva. Što se tiče vakcinacije, može se reći da je vakcinacija i dalje u stagnaciji, da se vrlo mali broj ljudi javlja za prvu vakcinu, jedino oni koji treba da primaju drugu i treću dozu, oni se redovno odazivaju. Što se tiče stanja lokalnih puteva na terenu, može se reći da je stanje normalizovano, međutim tamo gde postoji na putevima odrona ili obrušavanja, mehanizacija javnog preduzeća Trgovišta IN i dalje na terenu i blagovremeno interveniše. Pošto je u prethodnom periodu na teritoriji opštine Trgovište bilo dosta snežnih padavina, pojedina sela su bila zavejana, pa je tako štab morao da angažuje mehanizaciju javnog preduzeća Trgovišta IN da rade i u dve smene kako bi se svi lokalni putevi u tim selima gde je bila i uvedena vanredna situacija da se pročiste. Preduzeće Trgovištine, angažujući svoju mehanizaciju, uspevalo, znači tamo gde su bili prioriteti, da dođe do svake kuće i svakog zaseoka. Međutim, s obzirom da je sada došlo do otapanja snega, rasplašenosti puteva, dolazi do odrona, obrušavanja puteva, tako da i dalje nastavljena aktivnost u redovnom postupku održavanja tih puteva.